Vaznesenje Gospodnje, Spasov dan. Pošto je raspet na krsti i sahranjen u grobnici nakon tri dana, Gospod naš, Isus Hristos, vaskrsno iz mrtvih i javi se svojim učenicima, 11 svetih apostola. Sa njima je proveo 40 dana ovde na zemlji, poučavajući ih kako da šire njegovu veru i hrišćansko učenje. Kada prođe tih 40 dana, poveo ih je sve sa sobom na Maslinsku goru i rekao im je: tako je pisano, tako je trebalo biti, da Hristos postrada i da ustane iz mrtvih treći dan i da se propoveda pokajanje u ime njegovo i opraštanje grehova po svim narodima, počevši od Jerusalima, a vi ste svedoci svemu tome. Jer je Jovan krstio vodom, a vi ćete krštavati Duhom Svetim, nedugo posle ovih dana. I gle, ja ću poslati obećanje Oca svojega na vas, a vi sedite u gradu Jerusalimu dok se ne obučete u silu sa visine. Ovim rečima on završi razgovor sa njima, blagosilja ih i poče da se uzdiže na nebo, a njih ostavi da sačekaju silazak Duha Svetoga. Apostoli su stajali i nemo gledali za njim dok nije sasvim iščezao. U tom im se obratiše anđeli Božiji sa rečima: što stojite i gledate? Kako ste vidjeli da Gospod odlazi na nebo, tako će on opet doći da sudi živima i mrtvima, i onda carstvu njegovom neće biti kraja. U znak sećanja na ovaj događaj, naša crkva slavi Spasovdan, to jest dan spasa našeg Gospoda Isusa Hrista. Thank you.